Grad izbliza. Novosti iz gradske uprave i javnih ustanova. Gost emisije Grad izbliza je Veselin Dutina, direktor Agrarnog fonda grada Trebinja. Gospodine Dutina, dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušalcima i želim da pozdravim vas i vaše slušalce. Agrarni fond je samo putem javnih poziva podijelio poljoprivrednicima u protiklu godini oko 350.000 konvertibilnih maraka. Riječ je o različitim vrstama podrške nabavci sadnog sjemenskog materijala, obrađivanju zemlje, sanaciji objekata, zadržanje stoke i sl. Evo kako vi ocjenujete 2018. godinu? A, e, ako bi pravili neko poređenje sa nekim ranijim periodom i sa e, 2017. možemo da kažemo da je bila e, dosta, dosta uspješnija jer i agrarni fond koji je sam osnovan početkom dvije, u prvom kvartalu e, 2017. godine, tako da nam je trebao i određeni period e, da kažem uspostavljanja veze i sa poljoprivrednim proizvođačima ali i sami da osmislimo na koji način je najbolje pomoći poljoprivrednicima Tako da u 2018. već smo dosta spremni ušli nego što je e, to bila 17. i tu smo realizovali kroz naše javne pozive, kroz šest javnih poziva koje smo imali, realizovali smo i neke kapitalne investicije u poljoprivrednoj u poljoprivredi u gradu Trebinju. Tako da kao što ste rekli, imali smo ukupna ulaganja oko 350.000 konvertibilnih maraka. Naravno to je bez ostvarivanja sopstvenih prihoda, o čemu ću nešto kasnije govoriti. Kroz ovih šest javnih poziva koje ste napomenuli imali smo ulaganje oko 180, u stvari 190.000 konvertibilnih maraka i na taj način smo pomogli oko 250 poljoprivrednih proizvođača. Dakle, to su ljudi koji su osjetili neku direktnu finansijsku korist za opremanje svojih poljoprivrednih gazdinstava, za nabavku, evo, na brojaćem ove naše programe koje smo imali mini grantovi, dakle, za nabavku premanje poljoprivrednih gazdinstava, gdje smo pomogli 41 poljoprivrednog proizvođača, zatim stočarske objekte, smo e, pomagali smo ljudima da obnove objekte za držanje stoke na selu, e, nekih 50-ak ljudi, e, zatim pčelarski paketa, u dva poziva smo to realizovali e, 40 korisnika, zatim e, proizveli smo sobstveni rasad i pokrenuli smo sobstveni e, rasadnik ove godine, Tu smo proizveli nekih 15.000 sadnica paprike i paradajza koje smo uh, podijelili putem, također putem javnog poziva. Naravno, vršili smo obradu zemljišta, osnovnu i dopunsku. Za sve nove te poljoprivredne površine kupovali smo sadni i sjemenski materijal. Pa da li je to u pitanju bilo podizanje, odnosno zasadi sa jednogodišnjim kulturama ili sa višegodišnjim kulturama, nije bitno. Bitno je da su ljudi spremni da rade i da smo se mi tu stavili njima u, na raspolaganje, da im pomognemo dakle, za ta neka inicijalna, odnosno početna ulaganja. Jedan od programa koji je već godini ponavljeni koji se pokazuju uspješnim je sigurno pomoć udruženju korisnika voda, odnosno suvencije za lešću energiju i minigranteve. Tako je. Dakle, mi smo se ovdje opredijelili a, s obzirom da, naravno, bolj, uspješna poljoprivredna proizvodnja se ne može obavljati bez a, stalnog navodnjavanja, pogotovo u ljetnim mjesecima kada je voda neophodna i a, kroz jedan od naših programa u saradnji sa gradskom upravom Uh, smo uh, se odlučili da pomognemo uh, kroz subvenciju, subvenciju električne energije. Znali, znamo da je u proteklom periodu uh, to bio dosta uh, neuređen uh, sektor gdje se jednostavno nekim udruženjima se plaćala i kompletni računi, a nekim, neka udruženja nisu imala priliku dakle da dobiju ni jednu marku za subvenciju. Mi smo odlučili da donesemo pravilnik kojim ćemo subvencionisati sva aktivna udruženja korisnika voda koji imaju znači, račune koji su aktivni i koji nisu blokirani i tu smo naravno naišli na razumijevanje kod elektrohercegovine koja nije ni u 17. ni u 18. godini vršila ta neka, da kažem trenutna isključenja ukoliko se je nagomila dug, nego smo ipak davali mogućnost udruženjima da im se, pogotovo u ljetnoj sezoni kada je voda, kao što sam rekao već neophodna, da im se ipak prolongira rok za plaćanje i u 2017. 2018. godini subvencija za električnu energiju je bila 30% računa za struju, ali u toj godini. Dakle, morali smo napraviti i presik. Nismo mogli da se vraćamo u prethodne godine šta se dešavalo, nego smo se odlučili da to bude od 2017. računi i plaćali smo dva puta godišnje, u dva navrate. Dakle, krajem prvog, prve polovine godine i onda na kraju godine drugi put s obzirom da smo vidjeli da nikome od tih udruženja nije da kažem tako isključivana električna energija onda je da su se i ljudi malo da su malo žurniji bili pa su i oni dio taj računa za električnu energiju dakle ti 60% drugih plaćali dakle malo su se disciplinovali mi smo odlučili da povećamo subvenciju u 2018. godini i ta subvencija sada iznosi 40% i tolika će biti u 2019. godini tako da smatramo da je ovo jedan jako dobar potez bio i gradske uprave i agrarnog fonda na način da jednostavno na ovaj način najveću koristi, veliku korist veliki broj poljoprivrednika zato što na jedno to udruženje bude naslovljeno znači po nekoliko stotina poljoprivrednih proizvođača i velike se površine pokrive kao što je recimo primjer u Petrovom polju kao što je primjer da u Popovom polju dole u nekim udruženjima korisnika voda tako da evo mi smo zadržali taj program i za 2019. godinu i u 18. to je smo ukupno za osam aktivnih udruženja uplatili oko 9.500 maraka subvencije za električnu energiju u agrarnom fondu su se ozbiljno potrudili da motivišu ljude da se bave poljoprivredom. Tako da jedan od programa je besplatno obrađivanje zapuštenog zemljišta. Mi smo uh, taj program pokrenuli u 2017. godini uh, kada smo obradili uh, nekih uh, 20 hektara ukupno. Bio je tu veliki broj korisnika i tada smo iznajmljivali, odnosno putem javnog putem tender javne nabavke smo dakle odabrali izvođača dakle da obrađuje zemlju. Onda smo došli na ideju da bismo mnogo više zemlje i mnogo brže mogli obraditi ukoliko bi imali sopstvenu mehanizaciju i naravno to je taj javni poziv bi mogli znači da provodimo u čitavoj godini. E, zato smo se prošle godine odlučili e, da opet moram da napomenem e, na razumijevanje i u saradnji sa gradskom upravom. E, nabavimo koja nam je odobrila kapitalni, odobrila kapita, kapitalni grant e, za nabavku poljoprivredne mehanizacije i mi smo e, u prošloj godini nabavili jedan traktor velike snage sa 13 priključaka koji je u vlasništvu agrarnog fonda i tako da smo u toku čitave godine mogli besplatno obrađivati e, zemlju poljoprivrednim e, proizvođačima. E, to je naišlo na, da kažem tako, e, jak odziv poljoprivrednika koji su malte ne svakodnevno dolazili u agrarni fond pa, e, da podnesu zahtje za obradu e, zemljišta i moram da kažem da smo u jednom momentu imali jedno malo zagušenje, tako da... Jednostavno nismo stigli svima zbog velikog broja zahtjeva, nismo stigli svima stigli obraditi zemlju, ali evo malte ne radilo se do kraja prošle godine dok su gotovo vremenski uslovi dozvoljavali i sad evo čim budu vremenski uslovi dozvolili mi ćemo i ove godine nastaviti dakle sa tim sa obradom zemljišta dakle tim ljudima koji smo, smo ajde da kažem tako na neki način ostali dužni tu uslugu i Ukupno je podneseno e, zahtjeva za nekih e, između 60 i 70 hektara. E, mi smo do sada uspjeli da obradimo e, 40 hektara zemlje, dakle to je obrada zemljišta, dakle osnovna je i dopunska. I uh, pokosili smo neki 15 hektara prošle godine uh, livada i pašnjaka za uh, poljoprivrednike koji su podnosili takve uh, zahtjeve. Uh, ta vrijednost, od prilike, kada se to preračuna u neki novac koji smo uložili, uh, iznosi preko 20.000 konvertibilnih maraka. Na taj način smo dakle, uštedili i sebi, ali i poljoprivrednicima uh, taj novac, a za sve one kojima prvi put obrađujemo zemljište, uh, mi smo uh, kupili i sadni i sjemenski materijal za te novo obrađene površine. Odlučili smo se upravo iz toga razloga da bi jednostavno ljudi da ne bi zapustili, da ne, bude, da ne bi došli u situaciju da im se njiva preore, a da se oni kasnije predomisle i da ne posade tu ili da nemaju sredstava da posade. Dakle, to upravo da kažem tako o sadnju mi smo im subvencionisali na neki način i naravno većini njih smo ponudili i otkup tih proizvoda kroz otkupne stanice koje smo formirali prošle godine. Tako da mi smo taj program zadržali naravno i ove godine i nadam se da ćemo ove godine imati dosta više zahtjeva. Na ovaj smo se korak odlučili. Iz prostog razloga, pošto u Trebinju ovdje mnogo puta smo govorili da imamo jako velike poljoprivredne površine i dosta poljoprivrednog zemljišta ali da je to poljoprivredno zemljište jako zapušteno i da se maltene i ne obrađuje samo kad prođete kroz Popovo polje ili kroz Ljubomirsko polje imate da vidite gore znači da su to neke nepregledne površine koje su maltene zarasle u nisko rastinje i uh, travu i na ovaj način smo htjeli da motivišemo ljude i da im malo pomognemo da se pokrenu tako da kažem sa mrtve tačke i da zasiju te svoje poljoprivredne površine. Ono da ovakvu vrstu pomoći je regresovati poljoprivredno gazdinstvo, kao komercijalno i nekomercijalno. Da, mi kroz većinu naših programa, evo neću reći sada, znači bukvalno kroz sve, ali kroz većinu naših programa tražimo obaveznu registraciju poljoprivrednog gazdinstva iz dva razloga. Prvi razlog je taj što jednostavno želimo ljude da usmjeravamo u tom pravcu da ako se bave proizvodnjom, da se ne bave samo za sobstvene potrebe nego da sutra to taj svoj proizvod koji oni proizvedu mogu da prodaju na tržišta. To nije moguće bez komercije, bez registracije poljoprivrednog gazdinstva. A drugi razlog je taj što većina ljudi ne zna da Vlada Republike Srpske, odnosno Ministarstvo poljoprivrede Vlade Republike Srpske svake godine donosi pravilnik o subvencijama poljoprivredne proizvodnje. E, za prošlu i ovu godinu e, Ta subvenci, te subvencije, iznos subvencija, dakle, za kompletnu poljoprivredu iznosio je 71 milijon konvertibilnih maraka. A pravilnikom je definisano bukvalno pomoć svim vrstama poljoprivredne proizvodnje. Tako da poljoprivredni proizvođač koji ima registrovano e, poljoprivredno gazdinstvo, što je uslov za dobijanje te subvencije, može dospjeti i neki posjećaj od strane Ministarstva poljoprivrede. Dakle, Trebinje je jedna od rijetkih lokalnih zajednica koje, u, koje daje subvenciju sa dva nivoa. Prvi nivo je lokal, a drugi nivo ako imate registrovano poljoprivredno gazdinstvo i država. I ako uzmemo, dakle, možemo ovaj dio za udruženja korisnika voda da, kako bih rekao, da stavimo kao neki treći nivo, jer tu opet neka veća, veći broj ljudi, bez obzira da li čovjek ima registrovano gazinstvo ili nema, opet ima, ostvaruje neku subvenciju kroz tu električnu energiju. Dakle, malte ne pokrili smo više nekih oblasti u poljoprivrednoj proizvodnji, tako da jednostavno na ovaj način želimo da bukvalno pokažemo poljoprivrednicima da mi mislimo na njih i da je poljoprivreda jedna od strateški najvažnijih grana razvoja grada Trebinja i zato smo, da smo se zbog toga odlučili da na ovaj način pomognemo i subvencionišemo poljoprivrednike. To je rezultiralo, evo moram da kažem kad smo se vezotakli poljoprivrednih gazinstava, to je rezultiralo ovaj, i poveća, značajnim povećanjem broja poljoprivrednih gazinstava na teritoriji grada Trebinja. Ovo su podaci koji su dobijeni iz od strane ministarstva poljoprivrede i apifa. Tako da prije registracije gaze agrarno fonda ja neću da kažem znači da smo uh -huh. mi doprineli da smo mi jedini ti koji su uh -huh. da kažem tako u, u, uslovili povećanje broja registracije broja poljoprivrednih gazdinstava, ali svakako jesmo doprinijeli. Tako da smo u 2016. imali ukupno 386 poljoprivrednih registrovanih eh, gazdinstava poljoprivrednih u gradu Trebinju, a na kraju 2018. godine 661 gazdinstvo. Dakle to je povećanje o 71%. Od toga je 305 bilo nekomercijalnih u 16. a u 18. 534. Povećanje 75% zatim komercijalni 60, a u 18. 98 povećanje 63% i imamo čak i povećanje privrednih društava, odnosno pravnih lica, kada smo, jer smo u 16. imali 21, a u 18. 29, dakle 38% povećanje. Naravno, moramo biti zadovoljni sa ovim rezultatima koje smo postigli i ono što moram da napomenem da je značajno povećanju broja registrovanih poljoprivrednih gazdinstava je doprinijelo i to što je grad Trebinje u saradnji sa Agencijom za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Trebinja ali i sa Zavodom za zapošljavanje Republike Srpske i naravno pomoći vlade Republike Srpske realizovalo niz javnih poziva za samo zapošljavanje gdje je bio obuhvaćen i sektor poljoprivrede koji je subvencionisan sa određenim iznosom sredstava, odnosno donacije, tako da kaže, sredstava za razvoj poljoprivrede, ali je bila, bio je uslov registracija komercijalnog poljoprivrednog gazdinstva. Znači, htjeli smo da na ovaj način osposobimo ljude da stvaraju, dakle, na svojim porodičnim gazdinstvima poljoprivredna gazdinstva, odnosno mini firme koje će, dakle, na ovaj način doprinositi razvoju toga domaćinstva i, naravno, povećanju obradivih površina i veće interesovanje ljudi za bavljanje poljoprivreda. Naravno, i u posti lokalno osnovništvo. Naravno, tako no. je. Tako je Evo, trebne jedna od redkih, ako ne jedina lokalna zajednica koja je poljoprivrednim proizvođačima pokušala da pomogne da nađu kupce za svoje proizvode. Posrednike, naravno, nagradi fond? Da, ovaj, pa evo, mi smo se nekako od samog osnivanja e, usmjerili na dva nekakva olosijeka. Prvi je taj socijalni, e, gdje pomažemo ljudima da opreme svoja gazdinsa, to su kroz ove naše programe koje smo već napravili, a drugi je, dakle, i ostvarivanje nekih prihoda, dakle, e, za razvoj poljoprivrede i posicanje lokalnog stanovništva da se malo više uključe i tržišno orijentišu. Dakle, trebin je poznato pogotovo u posljednjih, uh, ajde kažem tako, deceniju, deceniju i po, što se stanovništvo pretežno bavilo uh, poljoprivrednom proizvodnjom za sopstvene potrebe, a vrlo malo njih je bilo, dakle, uh, orijentisano prema tržištu, to bi možda bio jedan mali procenat ljudi koji prodaje na pijaci. Uh, međutim, uh, danas imamo dosta ljudi koji su se orijentisali i prema tržištu. Zato smo došli na ideju da formiramo otkupne stanice gdje smo, opet da kažem, uz pomoć gradske uprave i grada Trebinja e, formirali, odnosno e, raspisali javnu nabavku i e, izgradili četiri mini hladnjače u četiri ruralne mjesne zajednice. To su Petrovo polje, Ušće, odnosno Lastva, e, zatim Mosko i najnoviju, odnosno posljednju koju smo izgradili je u selu Strujići na granici sa Ljubinskom opštinom. Mi kroz ove otkupne stanice želimo, odnosno kroz ove hladnjače i otkupne stanice želimo da postaknemo ljude da proizvode za tržište naravno gazujemo agrarni fond gazuje sa tim uh, uh, hladnjačama i mi smo u protekloj godini uh, dok smo ih izgradili dok je to sve krenulo nekim svojim tokom, dok smo se i mi malo uhodali uh, nekad otprilike u nekom ajde kažem tako uh, punom kapacitetu počeli da se bavimo ovim uh, dijelom uh, otprilike u ljeto da kažem tako za ti pola godine otkupili smo oko 40 tona povrća i voća, to je pretežno bilo povrće, najviše naravno krompira, kupusa i paprike, jedan mali procenat paradajza i ostalo su bile ove druge povrtlarske kulture. I na ovaj način smo, dakle, sa nekih, pa da kažem tako, 15 ljudi, odnosno 15-20 ljudi imali saradnju na, kroz ove otkupne stanice. Nažalost, jedan dio samo tih ljudi je bio iz Trebinja, iako je naše Trebinje naša ciljna grupa, odnosno ciljno područje koje želimo da razvijamo, međutim, s obzirom da smo imali potpisane ugovore sa velikim lancima marketa koji postuju u našem gradu, zatim sa određenim brojem restorana i hotela, piljara, pa je bilo tu i nekih ljudi koji prodaju na pijaci. E, mi smo željeli na ovaj način e, da postaknemo ljude da kupuju domaće proizvode. E, s obzirom da nismo e, imali kompletnu e, kompletan asortiman proizvoda u Trebinju, odnosno sve te proizvode nismo mogli ovdje kupiti. E, recimo za krompir smo morali da idemo u Nevesinju Berkoviće, to je jedan dio u Ljubinje jer ipak e, obavezali smo se prema velikim lancima koji su tržišno orijentisani koji e, žele striktne uslove poslovanja da ih moramo ispamčivati određenim količinama koje smo e, definisali tim e, ugovorima i onda smo morali da idemo dakle u druge lokalne zajednice i naišli smo na veliko odobravanje e, tog stanovništva pogotovo recimo iz Berkovića i iz Nevesinja najveći dio krompira smo otkupili iz Nevesinja jer u Trebinju nije bilo onda nedavno sam sa saradnicima boravio u Berkovićima gdje su se odazvao nekih velik, jedan značajan broj ljudi, neki 30 ljudi koji su zainteresovani da proizvode za agrarni fond. Dakle, polako se mi širimo dakle, i u druge lokalne zajednice, želimo i njima da pomognemo. Naravno, fokus i prioritet nam ostaje trebinje, ali naravno, ukoliko ne budemo proizvode mogli da kupimo u Trebinju da zbavi, pribavimo sve ovdje mi ćemo naravno ići u druge lokalne zajednice uh, jer jednostavno uh, želimo da na ovaj način postojimo i želimo da stvorimo uh, jedno stabilno preduzeće dakle koje će uh, se naći na usuzi poljoprivrednim proizvođačima i koje će dakle moći da otkupi sve poljoprivredne proizvode koje oni proizvode naš cilj za 2019. godinu uh, jeste 100 tona voća i povrća da otkupimo i da to plasiramo na tržište. Ono što bi iskoristio sad u gostovanju vašoj emisiji jeste da apelujem i da pozovem sve vlasnike restorana i hotela u našem gradu da se obrate u Agrarni fond i da potpišu ugovore sa nama ne radi našeg profita. Mi od ovoga nemamo nikakvu, dakle, ajde kažem tako, zaradu, odnosno profit. Nama je cilj prvi da pomognemo lokalnom, poljopriv... lokalnim poljoprivrednicima da svoje proizvode plasiraju na tržište. Dakle, ako je već krenuo u neku proizvodnju, da jednostavno taj poljoprivrednik zna da ima sigurno tržište i da ima siguran plasman. A najbolji način je zato dakle, da imate nekoga u svojoj lokalnoj zajednici koji će otkupljivati te proizvode i koji će moći da plasira te proizvode dakle na tržište. A nama je cilj hoteli i restorani i trgovački lanci u Trebinju koji posluju da prodaju domaće dakle, proizvode. Agrarni fond se financira iz budžeta grada Trebinja. Mada dio novca koji se ulaže u poljoprivredu u Trebinju, oni same obezbedaju. Čime je ovo riječ i čime raspolaže Agrarni fond? Tako je, znači najveći dio sredstava uh, imamo, dobijamo iz budžeta grada Trebinja, dakle za naravno one operativne rashode fonda uh, i za dio pomoći poljoprivredi. Uh, i to je tako definisano uh, i naravno nešto kapitalnih ulaganja i to je tako definisano budžetom grada Trebinja. Uh, međutim, i naravno nas, našim osnivačkim dokumentima, međutim, uh, mi smo se opredijelili da ne budemo samo, uh, da jednostavno ne očekujemo samo da nam budžet grada Trebinja obezbijedi određena sredstva, nego da možemo, dakle, i sami da zaradimo uh, određeni dio sredstava i s tim ciljem uh, uh, smo pokrenuli Hercegovačku kuću u uh, prošlo, u prošloj godini, u pretprošloj godini, pardon, 2017. koja je već pozitivno radi i stabilno radi nekih godinu i po dana. Tako da smo određeni dio prihoda i najveći dio prihoda sobstvenih ostvarili dakle kroz Hercegovačku kuću otkupom proizvoda od lokalnih poljoprivrednika, samo što su to sada neki drugi proizvodi, a ne voće i povrće, nego prerađevine od voća i povrća, sirevi, med, vina, na kraju krajeva većina naši sugrađana za šta se prodaju u Hercegovačkoj kući, kao i dobar dio gostiju koji dođe ovdje i na taj način mi smo u prošloj godini samo, dakle 2018. ostvarili prihod od nekih 220.000 konvertibilnih maraka, što moram opet da kažem da je to jedan za nas jako značajan rezultat na koji smo ne. jako ponosni, Hercegovačka kuća koja se nalazi u Dučiće u ulici u Trebinju je potpuno pozitivno posluje. Tri radnika koja rade u toj Hercegovačkoj kući zarađuju svoju platu. U njoj, dakle, od svog rada uredno plaćamo dakle, sve obaveze prema državi i prema našim dobavljačima. I evo sad već mogu da kažem da smo kroz taj prihod imali smo dogovor, tako, aj prvo to moram da napomenem imali smo dogovor sa poljoprivrednicima tako tako ugovorima stoji, dakle, da se E, proizvod plaća onda kada se proda. Međutim, mi smo evo sada već došli u situaciju da proizvode koji se nalaze na našim policama, da je dobar dio proizvod, tih proizvoda plaćen. Tako da znači već e, prešli smo u to da, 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 da proizvode plaćamo ljudima kada ih donesu, a ne onda ovaj, oni e, prodaju. E, naravno, imali smo i veliku čast da ugostimo i jako i državnike dakle u našem objektu tako da su u prošloj godini e, u našem objektu boravili predsjednik Republike Srpske sada predsjednik sada član predsjedništva gospodin Milorad Dodik zatim premijerka danas predsjednica gospođa Željka Cvijanović e, onda imali smo veliku izuzetnu čast da ugostimo i predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića od koga smo naravno tom tom prilikom dobili i potpuno besplatan prostor u centru Beograda da otvorimo Hercegovačku kuću i Gore jer je to jedna od naših želja u narednom periodu zatim ugostili smo premijerku Srbije gospođu Anu Brnabić koja je takođe prilikom posjete obećala određena nučna sredstva eh, agranom fondu grada Trebinja za razvoj eh, poljoprivrede eh, jer eh, naš cilj nije ostati samo u Trebinju, evođe nego se širiti i u druge eh, gradove i ja im se naravno ovim putem zahvaljujem i vladi Republike Srpske i predsjedniku i vladi Srbije i predsjedniku Srbije koji su naišli na naše eh, odnosno koji su najviše nerazumijevanje za naše želje i ideje koje smo uputili prema njima i koji su obećali pomoć za agrarni fond, a na taj način i za lokalnog poljoprivredno stanovništvo. Najavljeno otvoranje Herzogovačke kuće u Banja Luci. Gdje se stiglo i kada će da biti otvoranje? Pa evo, mogu sad da kažem, malo smo to držali, tako da kažem, nismo previše forsirali tu priču u medijima, mada gradonačelnik bivši Trebinja, gospodin Luka Petrović je najavio znači otvaranje u Banja Luci i u Beogradu i e, mi smo evo sad i naravno dobili smo prilikom posjete gradu Banja Luka prošle godine u februaru mjesecu u slopu delegacije grada Trebinja e, dobili smo i besplatan prostor u e, zanatskom centru ili kako to Banja Lučani vole da kažu stara Banja Luka, dakle to je strogi centar Banja Luke, e, odmah nekih dva minuta hoda od Boske dobili smo prostor neki površine nekih 70 metara kvadratnih koji je dat na upravljanje centru za razvoj sela grada Banja Luka i sa kojim smo sklopili dogovor uh, i da otvorimo Hercegovačku kuću Igore. E, sad, evo, prvi put ću reći javno, e, mi smo pokrenuli nabavke za opremanje tog prostora. E, dakle, e, grad Banja Luka se da obavezao da adaptira taj prostor e, i dovede ga u neko e, stanje da se može e, opremiti inventarom, a mi ćemo e, odavde, dakle, Agrarni fond će e, i grad Trebinje će e, inventarom i svim, potre, uh -huh. svim potrebštinama koje su potrebne za funkcionisanje jednog takvog prostora. I evo, nadam se, znači, radovi su već krenuli na adaptaciji, to moram da kažem. Mi smo pokrenuli, znači, sada proceduru javne nabavke za namještaj, e, onda pokrenuli smo proceduru, dakle, za dizajn interijera prije toga i e, nadamo se, dakle, sad sve ne zavisi puno ni od nas, jer imamo želju da to što prije otvorimo, mi smo to planirali za mart mjesec ove godine. I nadamo se da će ali ne zavisi naravno samo od nas nego i od izvođača radova i od vremenskih prilika kakve budu, ali evo nadamo se dakle da ćemo malo raditi ubrzanim tempom i da će i oni svatiti koliko nam je ovo važno da završimo, tako da se nadam do kraja marta ukoliko sve bude kako treba onako kako smo planirali, ćemo imati otvorenu i hercegovačku kuću u Banjaluci, tako da će proizvodi naših lokalnih trebinskih poljoprivrednika biti plasirani dakle i na to tržište onako kako smo i obećali to ranije, a onda ćemo naravno nakon toga raditi i na, na otvaranju Hercegovačke kuće u Beogradu, mada su tu malo složenije procedure zbog toga što je potrebno ove proizvode izvoziti, dakle, na drugo tržište u drugu državu, tako da više ne zavisi samo ni od kvaliteta proizvoda, nego zavisi i od procedura, dakle, koje se moraju ispoštovati Uh, koje se moraju ispoštovati dakle i uh, da budu po standardima Republike Srpske ali i po standardima Srbije dakle sve te zdravstvene analize proizvoda, zatim uh, zakon o izvozu i tako dalje malo pre ste napomenuli da je Agraninfon dinarno i godine obezvijedio tržište za poljoprivne proizvođače kako za velike trgovačke centre, restorane, tako i za Hesekovačku kuću, to da li će biti nastavljeni programi koji su bili provedeni 2018. Pa naravno mi svjesno pravilnike po kojima Agrani fond funkcioniše, kažem pravilnike, mislim na pravilnike za razvoj poljoprivrede, odnosno pravilnici za pomoć poljoprivrednicima, svjesno ih donosimo na godinu dana, zato što se u toku godine jednostavno prilikom rada sa poljoprivrednim proizvođačima vidimo koji su to pravilnici, za koje su pravilnike ljudi više zainteresovani, odnosno za koje oblasti su poljoprivredne proizvodnje poljoprivrednici više zainteresovani, za koje manje. Pa tako da te neke, ajde kažem, koji su manje uspješni, naravno nećemo da realizujemo, ali ćemo ove koji su uspješni nastaviti sa njihovom realizacijom i naravno u saradnji sa poljop, lokalnim poljoprivrednim stanovništvom dolaze uvijek nove neke ideje, tako da to mi to pretačemo kod pravilnike i na taj način želimo da da, da te neke nove, da kažem tako, planove realizujemo. Naravno, bit će tu zadržani neki naši programi iz prethodnih godina, kao što su dodjela mini grantova, zatim obnova stočarskih objekata, pčelinjak, odnosno pčelarski paketi koje smo dijelili i prošle godine. Naravno, bit će ponovo podjela rasada, paprike i paradajza, s tim što ćemo ovaj put malo to drugačije odraditi nego prošle godine. To ćemo da damo poljoprivrednicima, koji su spremni da sve to što proizvedu nama prodaju. Dakle, dobit će rasad, a za uzvrat će nama vratiti naše te proizvode. Naravno, nastavljamo i sa obradom zemljišta zatim sa koševinom, baliranjem i tako dalje, ovo sve što smo krenuli, ima tu dosta i individualnih poljoprivrednih proizvođača koji se obraćaju sa raznim, za, za raznim zahtjevima kroz određene vrste šteta, certifikata i tako dalje, kojima pomažemo i na taj način, ovaj, ali ono što moram također napomenem, što nisam evo, imao priliku ka, malo prije da kažem, je, odnosno što sam zaboravio malo prije da kažem, je to da je Agrani fond pokrenuo jedan sobstveni rasatnik mediteranskog voća, kroz koji ćemo dakle proizvoditi sadnice, evo za početak sada šipak, maslinu i smokvu. I te sadnice ćemo putem javnog poziva dijeliti poljoprivrednim proizvođačima, koji će podizati nove višegodišnje zasade, a za uzorat oni će imati obavezu da plodove sa tih površina prodaju u agrarni fond, odnosno kroz Hercegovačku kuću, tako da ćemo da više nećemo dolaziti u situaciju da nemamo dovoljno soka od nara, da nemamo maslinovog ulja u trebinju, da nemamo suvi smokava ili svježi smokava, nego da jednostavno napravimo neke, da kažem tako, nove zasade i da imamo u kontinuitetu cijelu godinu te prođe. Dakle, to je jedan od noviteta koji smo također pokrenuli, proizvodnja, proizvodnja sopstvenih sadnica u sopstvenom rasadniku i naravno rasada povrća. Također nastavit ćemo saradnju sa poljoprivrednim proizvođačima kroz srcegovačku kuću s tim što sada već moramo i da širimo i da povećavamo količine jer imat ćemo još jedan objekat otvoren. Kao što sam već rekao otkupne sadnice će biti naš primarni fokus u ovoj godini jer se to razradi onako kako treba i kako smo zamislili i naravno ukoliko uspijemo da dobijemo sredstva vlade Srbije koja su nam obećana preko konzularne kancelarije koju smo mi koju smo uputili smo jedan dopis preko konzularne kancelarije sa kojima imamo izuzetnu saradnju dakle i sa prethodnim konzulom i sa novim konzulom gospodinom Božićem ovaj i želimo na taj način dakle da od sredstava koja dobijemo ukoliko ih dobijemo kupimo određenu opremu to će biti oprema za preradu voća i povrća, pakovanje, zatim preradu sireva i naravno plasiranje na tržište. Naravno mi smo tu planirali dakle i da određene prerađevine mi radimo ili da damo nekom od poljoprivrednika kao što je recimo proizvodnja pomfrita na ovim područjima pa tako da se ne mora ovaj ići negdje u neke druge gradove i kupovati ovaj, recimo ta osnovna namirnica koju koriste maltene svi restorani ovaj, nego da se to proizvodi u Trebinju onda pak pakovanje meda u male kesice, dakle, za čajeve, dakle, želimo i to da počnemo da radimo i ovdje i na taj način da ujačamo domaćinstvo, da ojačamo porodicu e, i da svako od tih porodica damo mogućnost, dakle, sa tom nekom opremom da pomognemo i da na svakom domaćinstvu stvorimo malu firmu koja će se u nekom narednom, dakle, u narednim godinama više i više razvijati i nadamo se prerasti U, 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 neke ozbiljnije proizvođače. Jer nama je cilj stvoriti ozbiljnog proizvođača na sobstvenom, uh, na sobstvenom uh, domaćinstvu. Gospodine Dutina, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama.